show. Matthes will serve it up. Srbija su kraljice Evrope. Ove košice Srbije su na vrhu nego zbog svega to su pokazale u ovoj godini. Pa koliko je bilo potrebno snage doći od 2-1 za Nemačku, od 6-0 za Nemačku u četvrtom setu. Ali ovde to nisu mogli da učine. Prvo Turska je savladana sa 3-2 i onda još jednom kažem...